Nakon žestoke nemačke ofanzive i pada Užičke republike u novembru 1941. godine, otpor u Srbiji je bio skoro u potpunosti uništen. Nemačke jedinice koje su tokom jeseni dovedene u Srbiju iz Francuske, Grčke i čak sa istočnog fronta su sa lakoćom uništile glavninu partizanskih snaga u Srbiji. Međutim, deo snaga je uspeo da opstane i zadržao se na svojim pozicijama. To su bili Valjevski partizanski odred sa jednom četom Mačvanskog odreda i oni su se nalazili jugozapadno od Valjeva, u planinama Medvednik i Povlen. Također su opstali delovi Posavskog partizanskog odreda u Tamnavi i delovi prvog šumadijskog odreda na Bukulji i Rudniku. Međutim, pored ovih partizanskih jedinica, u Srbiji na Ravnoj Gori je se nalazio i štab Jugoslovenske vojske u otadžbini, na čelu sa Dražom Mihajlovićem. Naime, tokom nemačke operacije Užice, četnici su nastojali da izbjegavaju borbu sa Nemcima i da pokušaju da održe svoje snage neoštećenim, a tokom nastupanja protiv partizana, Nemci su potpuno zaobišli Ravnu Goru. Tako su u Srbiji četnici postali Nemcima neprijatelj broj 1, pa su shodno tome Nemci pripremili operaciju Mihajlović kako bi likvidirali četnički štab na Ravnoj Gori. Pre nemačkog napada na Ravnu Goru, Draža Mihajlović je na savjetovanju sa četničkim starešinama 30. novembra odlučio da veliki deo svojih snaga legalizuje i priključi Nedićevskim kvislinškim jedinicama, kako bi one izbjegle uništavanje i kako bi ih sačuvao za buduće akcije. Infiltracija Mihajlovićevih četnika u Nedićeve kvislinške snage započeta je još u novembru 1941. godine, a legalizovani su sljedeći odredi: Ljubički kapetana Predraga Rakovića, Požeški kapetana Miloša Glišića i kapetana Vučka Ignjatovića, Užički Požeški Manuela Korača, zatim odredi kapetana Radovana Stojanovića, Vojislava Pantelića u Loznici, Živana Lazovića u Beogradskom okrugu, kapetana Borivoja Rajkovića u Kosjeriću i drugi. Za to vreme je nemačka 342. divizija privodila kraju operaciju Užice i vršila je gonjenje partizanskih snaga prema Sandžaku i pretresanje terena u okolini Užica. Nakon što je uspešno završila borbe, ona se 3. decembra rasporedila za odmor, i to sa glavninom svojih snaga baš u Užicu. Međutim, istog dana u 18 časova ova divizija je dobila novo naređenje od opunomoćenog komandajućeg generala u Srbiji, koje je imalo za cilj uništenje Mihajlovićevih četnika južno od Valjeva, odnosno na Ravnoj Gori. Ova divizija se shodno naređenju tokom 4. i 5. decembra premestila iz okoline Užica na nove položaje, tako da se 5. decembra uveče nalazila u ovakvom rasporedu. Prva grupa Dirauf u Gornjem Milanovcu, druga grupa Štraus kod Gornje Dobrinje, treća grupa Gal na Visinskom prevoju Bukovi, četvrta grupa Rot u Valjevu. Tokom ovog premeštaja 342. divizija je naletela na mnogobrojne grupe četnika, međutim zbog skorašnje legalizacije jedva su se mogli razlikovati legalizovani od nelegalizovanih četnika prema kojima se trebalo neprijateljski odnositi. Sa druge strane, neposredno uoči napada, Draža Mihajlović je telefonom upozoren o predstojećoj akciji, a neki autori smatraju da mu je to javio niko drugi nego Kosta Mušicki, komandant Srpskog dobrovoljačkog korpusa, odnosno Ljotićevaca. On će već 7. decembra biti uhapšen i osuđen na smrt streljanjem od strane Nemaca jer je pomagao pokret Draže Mihajlovića. Međutim, zbog intervencije Milana Nedića, Mušicki će biti spašen. Rano ujutru 6. decembra 1941. godine otpočela je operacija Mihajlović. Grupa Rot je krenula rano ujutru iz Valjeva prema Struganiku, u kome se pretpostavljalo da je Mihajlovićev štab. Uprkos telefonskom upozorenju, grupa Rot je iskoristila elementi iznenađenja i nakon kraće pucnjave, ona je upala u Struganik i zarobila Mihajlovićevu desnu ruku majora Aleksandra Mišića, sina legendarnog vojvode Živojina Mišića i majora Ivana Fregla, dok je sam Mihajlović uspeo da pobegne iskoristivši šumovitu okolinu. Nakon ovoga delovi nemačke grupe Rot su zaprečili Kadinu luku i predeo oko nje, kako bi onemogućili beg četničkim snagama. Za to vreme je grupa Dirauf nastupala iz Gornjeg Milanovca i stigla na pozicije Grašac, Teočin i sa isturenim odredom kod Slavkovice. Grupa Štraus je držala južni deo fronta i također je napredovala, dok se grupa Gal samo spustila istočno od prevoja Bukovi, čime su potpuno okružili
Ravnu Goru. Sutradan 7. decembra Nemci su krenuli u koncentrično nastupanje radi pretraživanja opkoljenog prostora. U ovom vršljanju Nemci su nailazili samo na manje grupe četnika i dok su neki pružili otpor, neki su se predavali, dok je najveći deo oblasti bio gotovo bez ljudi. Levo krilo grupe Die Rauf je upalo u Brajiće i tamo je pronađen bogati ratni plen, dok je grupa Strauss na Ravnoj Gori naišla na prazan četnički logor sa sve skloništima i telefonskim uređajima. Čitav ovaj logor je spaljen od strane ove nemačke grupe. Oko 12 časova divizija je krenula nazad prema početnim pozicijama. Međutim, iscrpljeni od marširanja po nepristupačnim predelima, Nemci su prenoćili 7. decembra na usputnim mestima, da bi 8. decembra čitava divizija zauzela svoje početne položaje. Ovim je 8. decembra 1941. godine završena operacija Mihajlović. Nakon svega 2 dana aktivnih dejstava. Ovako je komandant 342. pešadijske divizije izvestio svoje nadređene o ovoj operaciji. Poduhvat Mihajlović ovim je završen, bez naročitog otpora zatečenih Mihajlovićevih ljudi. Nije se potvrdilo pretpostavljeno prisustvo jakih snaga u prostoru napada. Nije uspelo uništenje ove grupe četnika, koje u ovom vremenu ima još mnogobrojnije pristalice, nenaoružane u nacionalnom srpskom seoskom stanovništvu. Hvatanjem Mišićevog štaba i udarom usred samog centra nanet je Mihajlovićevom pokretu težak udarac, bez obzira što njegov rukovodilac je uspeo da se spase. Prema nemačkim dokumentima, nemačkih gubitaka tokom operacije Mihajlović nije bilo, dok su četnički gubici bili sledeći. Ukupno je bilo mrtvih 12 ljudi, među kojima i 1 oficir. Zarobljenih je bilo 7 oficira i 475 muškaraca i 2 žene. Nemci su zaplenili bogati ratni plen i zarobljeništva su oslobodili 2 nemačka vojnika. Ubrzo nakon nemačke akcije Aleksandar Mišić i Ivan Fregl su kao nemački zarobljenici odvedeni u Valjevo, a zatim su streljani u drugoj polovini decembra na nepoznatoj lokaciji. Pošto nisu uspeli da uhvate vođu četničkog pokreta, Dražu Mihajlovića, Nemci su izdali za njim poternicu i ucenili njegovu glavu sa 200.000 dinara. Iako je uspeo da se živ izvuče iz operacije Mihajlović, ovo je bio snažan udarac njemu i njegovom pokretu. Zbog sve većih nemačkih patrola i potera, Draža se 22. decembra prebacio na planinu Vujan. Međutim, legalizacija njegovih boraca u srpsku državnu stražu je spasila veliki broj njegovog ljudstva od nemačkih akcija. Ovom legalizacijom Milan Nedić je dobio nove snage u borbi protiv partizana i njihovih preostalih jedinica, dok je Mihajlović spasavao svoje odrede od uništenja u jeku zime, nemačke ofanzive i represalija u Srbiji. Međutim, pored dodatnih snaga, Nediću je ovo predstavljalo i izvestan problem, jer je postojala opasnost razaranja srpske državne straže iznutra. Ovo je također izazvalo i nemačko nepoverenje u pouzdanost srpske državne straže. Stoga je general Paul Bader, novi opunomoćeni komandant u Srbiji, nakon što je zamenio Franca Bemea 20. decembra, ovako uputio svoje podređene. Sve Mihajlovićeve pristalice smatrati pobunjenicima i prema njima ne postupati na neki drugi način. Srpska vlada se stara da onemogući ili bar ublaži oštre mere protiv, navodno, samo prisiljenih pristalica Draže Mihajlovića. Ovo se mora sprečiti. Na isti način treba se učiniti da se spreči prelazak pristalica Draže Mihajlovića u legalne organizacije. Ubrzo je došao trenutak da se 113. divizija vrati na istočni front, a 342. divizija je poslata u istočnu Bosnu u borbi protiv tamošnjih ustanika, nakon čega je i ona trebala otići na istok. Tako je Hitler, smatrajući da 3 posadne divizije i kvislinške jedinice neće same uspeti održavati red u okupiranoj Srbiji, 28. decembra izdao je naređenje o proširenju bugarske okupacione zone u Srbiji. U toku januara 1942. godine 3 bugarske divizije posele su ogromnu teritoriju u Srbiji i čija je zapadna granica išla sve do Kragujevca, Kraljeva i Kosovske Mitrovice. Srpska kvislinška vlada na čelu sa Milanom Nedićem je oštro reagovala na vest o proširenju bugarske okupacione zone u Srbiji. Nedić je rekao da mu sada ništa drugo ne preostaje osim da opali sebi kuršu u čelo i bio je rešen
da podnese ostavku. General Bader je ovo preneo vrhovnoj komandi i čak ponudio da izađe Nediću u susret. Međutim, odgovor je bio jasan, a to je da se nikakve promjene neće vršiti jer su na istoku divizije preko potrebne. Uprkos tome što Hitler nije ni malo popustio u svojim planovima, Nedić nije podneo ostavku. Sa druge strane, Draža je 12. januara 1942. našao trajni smeštaj u okolini Jablanice kod Gornjeg Milanovca, a u ovo vrijeme ga je predsjednik jugoslovenske vlade u Londonu, Slobodan Jovanović, imenovao za vojnog ministra, a ubrzo je unapređen u čin divizijskog generala. Ovim odredbama četnici su dobili legitimitet u svetu kao vojska kraljevske vlade u Londonu.